Dobar dan, dragi posjetitelji, i dobrodošli na Kreativnu riznicu. Pozdravljamo vas u ime programskog, organizacijskog i multimedijskog odbora. Arhitektura je vrsta umjetnosti koja nas okružuje, ima funkcionalnu ulogu te stvara vizualni identitet u kojem se nalazimo. Arhitektura ujedinjuje raznovrsne svjetove te nečino povezuje živote brojnih ljudi. Među mnogim ostvarenjima Tihomila Matkovića u arhitekturi ističu se gradska knjižnica, glazbena škola, mjesto ispraćaja u Novskoj te restoran Zoološkog vrta grada Zagreba. Aktualan je predsjednik Društva arhitekata Zagreb, predsjednik Udruženja arhitekata Hrvatske gospodarske komore i član Skupštine Hrvatske komore arhitekata. Predstavljamo vam multimedijsko izlaganje u kojem se prikazuju svjetski primjeri iskorištavanja industrijske baštine, a potom se osvrće i na hrvatsku industrijsku baštinu i njezine potencijale. Thank you.